inicijativu za, i sam sa sebi već dosadan, pripremu projekata, jer smatram da ukoliko nemamo pripremljene projekte, nema ni finansiranja, ali tako, odnosno ne možemo... Beočin, predsjedniče Mitre. Opština Temerin. Žitište. Opština Čoka. Čini mi se da u Sremu imamo dve nerazvijene opštine za divno čudo, to je Šid i Irig. Sad u ovom slučaju je Irig prošao, tako da pozivam predstavnika. Pozovete firme koje su sa vaše teritorije da učestvuju, jer smo izdvojili blizu.